Predstavnici nevladinih organizacija su se na sastanku u Bijelom polju, kako su prenijeli crnogorski mediji, dogovorili da zajedničkim akcijama spriječe gradnju hidrocentrale na Limu. Na sastanku je ocijenjeno da bi podizanje dvije hidroelektrane na Limu imalo negativni utjecaj po životnu sredinu u tom podgraničnom pojasu između Crne Gore i Srbije, ali i loše posljedice za poljoprivredu u dolini te rijeke. U Srbiji se povodom najave izgradnje brane na dvije javne rasprave desili incidenti. Javna rasprava održana u avgustu prošle godine prekinuta je zbog tuče učesnika, dok su javnu raspravu održanu u Beogradu početkom januara ove godine nakon burnog negodovanja napustili predstavnici nevladinih organizacija, a koji su protiv izgradnje hidrocentrala. Dvije hidroelektrane na Limu ukupne snage 58 megavata trebalo bi da gradi kanadska kompanija REV, koja je spremna da uloži 145 miliona eura i koja je do sada u geološka istraživanja, potrebne projekte i otkup privatnog zemljišta investirala više od 10 miliona eura.